Tokom prve dve nedelje od uvođenja novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici, policijska uprava u Nišu izrekla je 117 naloga za udaljenje nasilnika iz porodice. Da bi se uvećana stopa ovog vida nasilja smanjila, nužni su novi preventivni programi rada sa počiniocima, kao i zapošljavanje novih stručnjaka, poručuju zaposleni Centra za socijalni rad. U ime grada koji je osnivač centra, gradonačelnik Niša obećava pomoć. Ne samo u finansijskom, nego i u svakom drugom smislu, a posebno finansijskom, jer je ono najbitnije za sve što im je neophodno, imaće podršku finansijsku grada, pa čak i za uvođenje novih programa koji za posljedicu treba da imaju bolje rezultate u radu sa članovima, odnosno korisnicima Centra za socijalni rad. Centar za socijalni rad u Nišu pojačao je mere bezbednosti posle nemilih dešavanja u jednom od centara u Beogradu. I sami ste bili prisutni da smo mi iz kontingenta radnog angažovanja obezbedili obezbeđenje za svaki sprat Centra za socijalni rad i uz podršku i pomoć grada su nabavljena sigurnosna detektor vrata, tako da to jeste zaista jedan veliki iskorak ka bezbednosti ne samo radnika nego i korisnika koji koriste usluge socijalne zaštite. Prilikom viđenja nasilnika sa porodicom, što je uobičajeno u prostorijama centra subotom od 8 do 14 sati, obavezno je prisustvo uniformisanog lica. Niš inače ima 260.000 korisnika različitih vidova socijalne pomoći. Radimo i na tome da ne bude toliki broj korisnika Centra za socijalni rad, nego da se aktivno uključuju u društveni život, da kroz naše programe, kroz našu podršku dobijaju i posao, a ne samo da se dobija socijalna pomoć, a onda kroz rad i radno angažovanje da može da ostvaruje i druga lična prava. Direktor Centra za socijalni rad podsjeća da ova ustanova pruža 56 vrlo kompleksnih oblika socijalne zaštite, ističe dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i očekuje da će ove, kao i prethodnih godina, podržati oktobarske susrete radnika u ovoj oblasti.